Malinari kažu kad sve zbroje imaju itekako razloga da budu zadovoljni, bore se za kvalitetne zasade, da educiraju proizvođače, a podršku pružaju TIKA i lokalna samouprava. Mi imamo glavni projekat koji se odnosi na 320.000 sadnica koji je u toku, odnosno 20 hektara, obezbeđivanje sistema za raslađivanje od hladnjača, otkupne stanice, ostalo to je sve nešto u našoj budućnosti i očekujemo da za godinu do dve budemo pravi proizvođači malina. Poljoprivrednicima koji imaju zasade maline, a sami su ih sadili, treba pocinkovana žica. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja poziva te poljoprivrednike da se do 16. avgusta jave u Međuopštinsku uniju poljoprivrednih udruženja, da koliko im je potrebno žice, da im obezbedimo zajedničkom kupovinom jeftiniju žicu po 60 dinara po kilogramu. Dogovoren u toku sedmice obilazak 10 zasada od najuspješnijih do najslabijih. Želja je unaprijediti proizvodnju, ali i vidjeti šta je urađeno. Ako drugi u Srbiji i opšte okruženju imaju koristi od toga što se bave malinarstvom, možemo imati i mi, obzirom da imamo zdravu i zemlju i imamo i radnu snagu. Mislim da ima perspektive malinarstva, ali treba stvoriti dosta tih preduslova da se to uspešno radi. Od malina se može lijepo živjeti, pilot projekti i služe da bi proizvođači naučili i što uspješnije radili.